Poštovani gosti u novinarskom domu Hrvatskog novinarskog društva, poštovani gosti na Zoomu, streamingu koji ide na stranicama zaklade Friedrich Hebert u Hrvatskoj ljetnog instituta, dobro vam večer i dobrodošli u laboratoriji demokracije Europe. Mislim da je danas jako važno razgovarati o tome što je ova kriza otvorila, kamo idemo kao društva, kao europska društva i koji su to izazovi i perspektive europske vrijednosti sa nama i pred nama, a to je ono što zaklada Friedrich Hebert i Goethe institut u Hrvatskoj pokušavaju s ovim nizom razgovora sa važnim gostima iz Njemačke i približavanjem u stvari dvaju europskih demokracija, jedne na čijoj bremenitoj povijesti izrasla poslijeratna Europa i druge najmlađe države članice Europske unije. Da je sa nama večeras Julija Friedrichs, autorica novinarka, akademica, matorica, osoba koja je napisala nekoliko vrlo važnih knjiga, od koje je ono o čemu među ostalim govoriti danas, to je prevešću ja slobodno na hrvatski, obzirom da još nije prevedena, radnička klasa, zašto trebamo raditi kako možemo živjeti. Ova tema je, mislim, od iznimne važnosti. Ja, einiges wird sich sicher ändern, es muss aber auch nicht. Ich glaube, bei dem Problem der Einkommen, da wird sich was ändern. Die Menschen, die ich zuletzt in meinen Recherchen begleitet habe, sind Menschen, die von ihrer Arbeit nicht leben können. Das heißt, die arbeiten und teilweise dann vom Staat noch Geld dazu bekommen, weil das, was sie verdienen, obwohl sie nötige Arbeit tun, wie zum Beispiel einen, den ich über ein Jahr begleitet habe, leider nicht die U-Bahnhöfe, aber er kann davon nicht leben. Das betrifft viele Menschen in Deutschland. Deutschland hat einen der größten Niedriglohnsektoren in Europa. Seit den 90er Jahren ist er sehr stark gewachsen. Und da wird sich tatsächlich was ändern. Die SPD ist in den Wahlkampf gezogen mit dem Versprechen, den Mindestlohn auf 12 Euro pro Stunde anzuheben. Und im Moment verdienen 10 Millionen Menschen in Deutschland weniger als 12 Euro. Wird sich also sofort